gledajte, mi smo tim tri djevojke koji je vrlo hrabar. Inače, odlučili smo se na ovaj projekat još u januaru mjesecu iz razloga što naši klijenti imaju zaista velike potrebe. I željeli smo na ovaj način da ih konektujemo i da se ta vrsta posredovanja na neki način unaprijedi i naravno što se tiče obrazovanja, posebno kad je u pitanju neformalno obrazovanje, da damo na važnosti tom dijelu. Ono što jeste zanimljivo, mi u okviru našeg formalnog obrazovanja često nemamo zanimanja koje mogu zadovoljiti potrebama tržišta rada. Pa se na neki drugi način, dakle, to mora premostiti ti problemi. Vi imate ideje, ali evo kakva je podrška? Da li ima sluha u nadležnim ministarstvima i kako se to rješava? Pa gledajte, ministarstva su naravno uvijek tu s nama u nekoj koordinaciji, s tim da zakonske regulative su takve kakve jesu na nivou naše države, federacije ali i kantona, ali mi se nadamo u narednom periodu da će biti to znatno bolje i da će sluha imati i neki drugi kako bi se to unaprijedilo u najboljem smislu. Ono što jeste karakteristično za ovu godinu jeste upravo i zapošljavanje studenata i treba da dođe do nekih određenih izmjena zakona, odnosno usvajanja. O čemu se tu radi? Jeste, dakle, u pitanju je novi zakon o posredovanju zapošljavanju koji se usvaja na nivou federacije. Zakon je još uvijek u proceduri usvajanja, tako da više informacija ćemo i mi imati onog momenta kada se zakon usvoji, ali nacrti su svakako spremni. Učestvovali smo na nekim radionicama zajedno sa Federalnim ministarstvom rada i socijalne politike, pa evo, vidjet ćemo šta nas očekuje u junu mjesecu. I dajte nam na kraju još podatke o sajmu, dakle koliko učesnika očekujete, ko su u stvari učesnici osim onih koji traže posao, koji izlaže koliko firmi? Učesnici našeg sajma je otprilike to nekih 40 kompanija iz naše zemlje i iz inozemstva. Posebno bi istakla kompanije iz Indije, iz Njemačke, koji su došli tu da nam pomognu oko uvoza radne snage i da gledamo da ovim našim poslodavcima koji su u potrebi obezbijedimo tu radnu snagu na što brži, jednostavniji i efikasniji način. Da, danas smo svjedoci da zaista postoje veliki problemi kada govorimo o kvalitetnoj radnoj snazi, odnosno o potrebama tržišta rada i iz tog razloga je vrlo važno da imamo ovakve događaje koji će upravo ukazati na te značajne probleme kada govorimo o razvoju privrede generalno, a posebno kada govorimo o privredi Zeničko-dobojskog kantona iz razloga što smo i vrlo često ističemo dakle da Zeničko-dobojski kanton je lider u ovoj oblasti privrede, u određenoj privrednoj proizvodnji i iz tog razloga je važno da imamo kvalitetnu radnu snagu koja će moći odgovoriti današnjim izazovima. Mi kao vlada Zeničko-dobojskog kantona ulažemo dodatne napore kako bismo vršili prekvalifikaciju radne snage i kako bismo davali podršku u oblasti obrazovanja one radne snage koja je potrebna tržištu rada. U tom smislu imamo inovacije u pogledu i obrazovanja kad govorimo o srednjoškolskom obrazovanju, ali i o univerzitetu u Zenici kada govorimo o atraktivnim studijama koji jesu potreba današnjice i u tom smislu se vrlo često dešava da imamo određene studijske programe koji su u stvari rezultat potreba današnjice i aktualnog vremena koji jesu potreba za kad govorimo o tržištu rada. Ministarstvo rada, socijalne politike i izbjeglica je dakle resorno ministarstvo za sve što se tiče rada na području Zeničko-dobojske županije i u svom programskim ciljevima ima te programe zapošljavanja, samozapošljavanja i poticanja zapošljavanja i samozapošljavanja, dakle projekata koji rade na tom području. Jedan od ciljeva i svega toga dalje je i podrška ovakvih sajmova. Sajmovi su najbolje mjesto gdje će ljudi doći i direktno se susresti sa poslodavcima, mogućim poslodavcima. Mislim da ovo je jedan od prvih sajmova ovakve prirode na području Zeničko-dobojske županije i jako mi je drago da smo mogli podržati ovaj projekt kako financijski, tako i savjetodavno, naravno. Ministarstvo naravno prati informacijski stanje na terenu i nezaposlenosti i zaposlenosti putem službe za zapošljavanje i ostalih partnera koji nam pomažu pri tome. Naravno, naše ministarstvo rada, socijalne politike i izbjeglica ima i svoje programe zapošljavanja, samozapošljavanja
koje provodimo već duži niz godina, tako i ove godine. Vlada Zečko-Dobojskog kantona i Ministarstvo za privredu je opredijeljeno da maksimalno da podršku privredi, a privreda, znamo i sami, ne može bez privrednika i njihovih poslanika, bez radnika. Svi radnici su potrazi za što kvalitetnijim poslom, a naši privrednici su potrazi za što kvalitetnijom radnom snagom. Mi imamo taj disbalans u Zečko-Dobojskom kantonu, gdje kad pogledamo zvančne informacije, ona nam govori da dosta ima ljudi nezaposleni, međutim, u razgovoru sa privrednicima imamo potpuno obrnutu situaciju gdje nama privrednici kažu da nedostaje nekih 10.000 radnika na teritoriji Zeničko-Dobojskog kantona. I mislim da sajmovi ovog tipa upravo jesu pokušaj da mi spojimo one koji traže posao sa onima koji traže kvalitetnog radnika. Vjerujte mi da trenutno mi imamo situaciju da naše djeca iz Zeničko-Dobojskog kantona, ne znam iz Kaknja, ima fantastičan posao za svoju struku u Zenci, međutim, zbog nedostatka komunikacije ne pronalazi posao, on odlazi iz Bosne i Hercegovine i mi želimo da zaustavimo odlazak naših mladih kadrova iz Bosne i Hercegovine, da oni nađu svoje poslove, svoja zaposlenja, da stvaramo zajedno nove vrijednosti u Zeničko-Dobojskom kantonu. Stalno poručujemo, privreda Zeničko-Dobojskog kantona je kičma privrede Bosne i Hercegovine. Mi imamo jako razvijenu industriju, imamo jako kvalitetne, dobre firme. Ja također na čelo ministarstva došao sam iz privrede i znam dobro s kojim izazovima se susreću i privrednici i radnici sad kada je u pitanju ova tema. Još jedno pitanje, mi znamo da kod nas zavod za zapošljavanje treba da ima ulogu, dakle posredovanja, međutim često je samo onako mjesto koje će biti onako neki registar nezaposlenih osoba, ali ne aktivni tražilac posla za nezaposlene osobe. Šta je problem? Mislim da je tu ključni problem zato što se trenutno na taj zavod za zapošljavanje gleda kao na zavod za osiguranje lica koji zbog zdravstvene zaštite, mislim da je to najveći razlog. Tu moramo pronaći rješenje skupa sa federalnom vladom. Mi smo već poručivali preko ekonomsko-socijalnog vijeća Zeničko-Dobojskog kantona da moramo to da uradimo, da moramo našim ljudima koji su u socijalnoj potrebi da napravimo, evo ako treba, nekakvu kartu s kojom oni mogu da ostvare pravo na liječenje. Mi smo za to, a ne da preko zavoda za zapošljavanje tamo ne tim svojim pasivnim djelovanjem, znači mi stvorimo sliku da mi imamo veliki broj tražilaca posla, međutim kada se privrednici obraćaju oni ne dobijaju adekvatan odgovor. Mišljen sam također da sajam ovog tipa će dati rezultat. Mi smo predvidjeli da evo i kao vlada i kao ministarstvo da damo podršku učesnicima, svim našim učesnicima i na sajmovima i za razvoj preduzeća i nastavit ćemo davati nešto.